Izbori za odbornike u gradskoj opštini Sevojna će biti održani 4. marta ove godine i toga dana Sevojničani će birati 15 odbornika u Skupštinu gradske opštine Sevojna. Na današnji dan u birački spisak gradske opštine Sevojne je upisano 5.871 birač koji će moći da iskoriste svoje biračko pravo tog 4. marta na 5 biračkih mesta. Ja koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane iz Sevojna da iskoriste svoje biračko pravo, jer je to jedini način da izaberu najbolje ljude, ljude sa autoritetom, ljude koji su u prethodnom svom životu, u profesionalnom i privatnom smislu ostvareni. Također očekujem od svih političkih aktera koji će imati svoje kandidate na ovim izborima, očekujem fer, korektnu, dostojanstvenu političku borbu, upravo onakvu kakva dolikuje Sevojnu i Užicu. Ja bih kratko podsjetio da su ovo drugi po redu izbori za odbornike u Skupštini gradske opštine Sevojno, od formiranja gradske opštine Sevojno. Podsjetit ću također da je te 2014. godine na tim izborima učestvovalo 7 izbornih lista i da je tada na birališta izašlo 3535 birača. Sevojničanima želim srećne i berićetne izbore.